Da li je moguće zaraditi 280 evra, a sa uloženih 669 evra za samo 10 dana? Odgovor je gotovo neupitan, jer ljubitelji mobilne fotografije već žude za najnovijim ultravrsnim Leica sočivima. U oglasu je ponuđen Xiaomi 14 Ultra globalne verzije sa 16 GB radne i 512 GB interne memorije u oceni 9,9 od 10 uz jedva primetnu tačkicu na frejmu. Telefon stiže sa originalnom kutijom, 90W punjačem, zaštitnom maskom i baterijom kapaciteta 5000 mAh, koja podržava 80W bežičnog punjenja. Na prednjoj strani dominira 6,73 inča AMOLED ekran od 120 Hz, dok Snapdragon 8 Gen 3 i Leica četvorostruka 50 megapikselna kamera obezbeđuju vrhunske performanse. Cena iznosi 669 evra, oglas je prikupio 135 pregleda i 9 pratilaca za samo jedan dan, a prodavac Žarebg iz Beograda, član platforme od 5. decembra 2013. ima 362 pozitivne i nijednu negativnu ocenu, te odgovara na sve poruke u roku od sat vremena. Kupovna cena leži pri dnu tržišta, većina polovnih Xiaomi 14 Ultra uređaja sa istom memorijskom konfiguracijom na domaćim oglasima košta između 950 i 1000 evra, dok se novi primjerci u maloprodaji Europe procjenjuju na oko 1000 evra. Umjereno doteran i upakovan sa fiskalnim računom za punjač, telefon realno može dostići bar 950 evra. Tu predstavlja bruto dobit od približno 280 evra, odnosno oko 42% povraćaja ulaganja. Globalno tržište premium Androida beleži stabilan rast, a domaća potražnja za kamerofonima naglo jača pred svako letnje putovanje i jesenju promociju sljedeće generacije. Prednosti su izuzetno povoljna ulazna cijena, vodeća Leica kamera sa periskopskim sočivom, ogromna radna memorija i najbrži čip na tržištu, te pouzdan prodavac sa verifikovanim računom po ograničen broj globalnih verzija na domaćim oblasima. Mane su sitna kozmetička tačkica na ramu i visoka cena zamjene originalnog ekrana, konkurencija moćnih iPhone i Galaxy rivala i brzi pad vrednosti posle izlaska 15 i mogućnost carinskih dažbina pri slanju van Srbije. Prvi korak je detaljna Xiaomi dijagnostika baterije, ekrana i Leica modula, zatim lagano poliranje okvira, nova folija i aktivacija besplatne trodnevne probne verzije Tidal Hi-Fi, ja kao bonuse. Ciljna publika su vlogeri, putopisci i gejmeri koji traže ultimativnu kameru bez polucifrenih cena, oglas, pojačajka Reels videom noćnih snimaka ili swipe to zooma preko mjeseca. Početna cena 990 evra ostavlja prostor za pregovor do 950, a očekivano vrijeme prodaje usred letnje sezonske euforije kreće se od 7 do 12 dana. Rizik ostaje nizak sve dok Xiaomi garancija Covernition potvrđuje originalnost i dok se novi model ne pojavi pre oktobra i predviđena zarada lako pokriva trošak eventualne zamjene ekrana ili baterije. Pa je Flip isplativ sve dok Leica crveni krug sija jače od konkurencije. Zapratite, podelite i udarite like ako vam prija ovakva eksplozija tehnouzbuđenja i profita, a u sljedećem videu seciramo jedan skakač s titanijum okvirom koji ruši sve rekorde brzine punjenja.